Pobuna Koreja, Datana i Avirona. Bog je svemu izraelskom narodu bio zapovedio da sluša Mojsija i da postupa kako on govori, jer je njega izabrao i postavio za vođu. Ali jednom u izraelskom taboru izbi pobuna. 250 ljudi pod vođstvom Koreja, Datana i Avirona ustalo je protiv Mojsija. Više nisu htjeli da ga slušaju i prigovarali su mu da se uzvisuje iznad svih. Kad je to čuo, Mojsije je sazvao sav izraelski narod i po zapovesti Božjoj naredio im da se udalje od Korejeva, Datanova i Avironova šatora i da se ne dotiču njihovih stvari. Tada reče Mojsije: ovako ćete poznati da me je Gospod poslao da činim sva ova dela i da ništa ne činim od sebe. Ako ovi pomru kao što umiru svi ljudi, i ako budu pokarani kao što bivaju pokarani svi ljudi, nije me poslao Gospod. Ako li što novo učini Gospod, i zemlja otvori usta svoja i proždre ih sa svim što je njihovo, i siđu živi u grob, tada znajte da su ovi ljudi uvredili Gospoda. A kad izgovori reči ove, raspuknu se zemlja pod njima i otvorivši zemlja usta svoja proždre ih, i domove njihove, i sve ljude Korejeve, i sve blago njihovo. I tako siđoše sa svim što imahu živi u grob, i pokri ih zemlja i nesta ih iz zbora. A ostalih 250 ljudi koji se pobuniše sa njima, spali oganj sa neba. Mjedena zmija. Nastavljajući put kroz pustinju, oslabi duh narodu od puta. I vikaše narod na Boga i na Mojsija: zašto nas izvedoste iz Misira, da izginemo u ovoj pustinji, jer nema ni hleba ni vode, a ovaj se nikakvi hleb ogadio duši našoj. A Gospod pusti na narod vatrene zmije, koje ih ujedahu, te pomre mnogo naroda u Izrailju. Tada dođe narod k Mojsiju i reče: zgreši smo što vika smo na Gospoda i na tebe. Moli Boga neka ukloni zmije od nas. Mojsije se pomoli za narod. I Gospod reče Mojsiju: načini zmiju vatrenu i stavi je na motku, i koga god ujede zmija neka pogleda u nju, pa će ozdraviti. Mojsije načini zmiju od mjedi i stavi je na motku, i koga god ujede zmija, on pogleda u zmiju od mjedi i ozdravi. Prorok Valam i anđeo. Dugo su tako putovali Izraelci tamo amo po pustinji i oko nje. Jednom se ulogoriše u polju Moavskom s one strane Jordana prema Jerihonu, a Valak sin Seforov beše u ono vreme car Moavski. I posla poslanike k Valamu sinu Veorovu u Faturu, koja je na reci u zemlji naroda njegovog, govoreći: evo narod izađe iz Misira, prekrilio je zemlju i stoji prema meni. Nego hodi, prokuni mi ovaj narod, jer je jači od mene, da bih mu odolio i pobio ga, ili isterao iz zemlje ove. Jer znam koga blagosloviš, bit će blagosloven, i koga prokuneš, bit će proklet. Valam pođe. Jahao je na svojoj magarici, a s njim bejahu i dvojica slugu. Odjednom magarica vide na putu anđela Gospodnjeg s isukanim mačem u ruci, pa skrene s puta u polje. Valam poče tući magaricu da je vrati na put. Ona ponovo skrene s puta jer je videla anđela, a zatim i legne, pa je prorok ponovo poče tući. Tada Gospod otvori usta magarici i ona progovori ljudskim glasom: šta sam ti učinila, te me biješ već treći put? Gospod otvori oči Valamu, pa on također vide anđela s mačem. On se pokloni i pade ničice na zemlju, a anđeo ga upita: zašto si bio svoju magaricu već 3 puta? Evo ja izađoh da ti ne dam, jer tvoj put nije meni po volji. Valam odgovori anđelu: zgrešio sam jer nisam znao da ti stojiš predamnom na putu. Ako tebi nije po volji, ja ću se vratiti. Ali anđeo Gospodnji odvrati Valamu: idi s tim ljudima, ali samo ono govori što ti ja kažem. Kad je car Valak čuo da prorok Valam dolazi, izađe mu u susret. Car Valak zatraži od Valama da prokune izraelski narod, ali naprotiv, po naređenju Božjem, Valam poče blagosiljati izraelski narod. Kako bih kleo onoga koga ne kune Bog?
ili kako bih ružio onoga koga Gospod ne ruži. I Valam 4 puta blagoslovi Izraeljce, umjesto da ih prokune. Isus Navin, Mojsijev nasljednik. Mojsije ostari i Bog mu reče da će skoro umreti. Pre smrti Mojsije zamoli Gospoda da odredi njegovog nasljednika koji će voditi Božji narod, da ne budu kao ovce bez pastira. Gospod odgovori Mojsiju: uzmi k sebi Isusa sina Navina, čoveka u kom je duh moj, i metni ruku svoju na njega i izvedi ga pred Eleazara sveštenika i pred sav zbor i podaj mu zapovesti pred njima. I podaj mu od slave svoje da ga sluša sav zbor sinova Izraeljevih. Neka stoji pred sveštenikom Eleazarom da ga pita za sud Urim pred Gospodom. Po zapovesti njegovoj neka polaze i po zapovesti njegovoj neka dolaze, i on i svi sinovi Izraeljevi s njim, i sav zbor. Mojsije učini kako mu je Gospod naredio. Vi se verovatno sećate onog opisa uhode u Hananu. Isus Navin bio je jedan od 2 uhoda koji je verovao kako će Bog pomoći izraelskom narodu da uđe u Hanan. Oni su bodrili narod govoreći: s nama je Gospod, ne bojte ih se. Od toga dana prošlo je mnogo vremena. Izraelci su putovali kroz pustinju 40 godina. Za to vreme su pomrli svi odrasli koji su izašli iz Egipta, ne videvši obećanu zemlju Hanan. Sve se dogodilo prema Božjim rečima: u ovoj će pustinji popadati mrtva telesa vaša, i svi između vas koji su izbrojani u svem broju vašem do 20 godina i više, koji vikaše na mene. Nećete ući u zemlju za koju podigavši ruku svoju, zakleh se da ću vas naseliti u njoj, osim Haleva sina Jefonijina i Isusa sina Navina. A decu vašu za koju rekoste da će postati roblje, njih ću odvesti, i oni će poznati zemlju za koju vi ne marite. Po broju dana za koje uhodiste zemlju 40 dana, na svaki dan po godinu, nosit ćete grehe svoje 40 godina i poznaćete da sam prekinuo s vama. Pouka deci, da ne zaboravite Gospoda. Bog je po Mojsiju poručio narodu: gledajte dakle da činite kako vam je zapovedio Gospod Bog vaš. Ne skrećite ni nadesno ni nalevo. Celim putem koji vam je zapovedio Gospod Bog vaš idite, da biste živi bili i da bi vam dobro bilo, i da bi vam se produžili dani u zemlju koju ćete naslediti. Čuj, Izraelju, Gospod je Bog naš jedini Gospod. Zato ljubi Gospoda Boga svojega iz svega srca svojega i iz sve duše svoje i iz sve snage svoje. Mojsije zapovedi Izraeljcima da pričaju svojim potomcima o svim velikim znacima i čudesima koja im Gospod učini u Misiru i dok su prolazili kroz pustinju. Naredio je također da nauče decu da verno čuvaju i ispunjavaju zapovesti, propise i pravila koja je Bog postavio, i da ne iskušavaju Gospoda kao što su ga oni iskušavali u pustinji. Mojsije reče: čuvaj se da ne zaboraviš Gospoda koji te je izveo iz zemlje Misirske, iz kuće ropske. Gospoda Boga svojega boj se i njemu služi. Ne idite za drugim bogovima između bogova drugih naroda koji su oko vas, jer je Bog revnitelj. Gospod Bog tvoj usred tebe, pa da se ne bi razgnevio Gospod Bog tvoj na te i istrebio te sa zemlje. Držite dobro zapovesti Gospoda Boga svojega i svedočanstva njegova i uredbe njegove koje ti je zapovedio, i čini što je pravo i dobro pred Gospodom. Kad te zapita posle sin tvoj govoreći: kakva su to svedočanstva i uredbe i zakoni što vam je zapovedio Gospod Bog vaš, onda kaži sinu svojemu: beja smo robovi faraonovi u Misiru i izvede nas Gospod iz Misira rukom krepkom. I zapovedi nam Gospod da vršimo sve ove uredbe, bojeći se Gospoda Boga svojega, da bi nam bilo dobro svagda i da bi nas sačuvao u životu kao što se vidi danas. I bit će nam pravda ako uzdržimo i ustvorimo sve zapovesti ove pred Gospodom Bogom svojim, kako nam je zapovedio. Prinošenje žrtve.
Svakome Izraeljcu Bog je poručio po Mojsiju: kad uđeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj u nasljedstvo, i naslediš je i naseliš se u njoj, uzmi prvina od svakoga voća one zemlje koje ćeš prinositi od zemlje svoje koju ti Gospod Bog tvoj daje, i metnuvši u kotaricu idi na mesto koje Gospod Bog tvoj izabere, da onde nastani ime svoje, i došavši k svešteniku koji bude onde, reci mu: priznajem danas pred Gospodom Bogom tvojim da sam ušao u zemlju za koju se Gospod zakle ocima našim da će nam je dati. Zato sad evo donesoh prvine od roda ove zemlje koju si mi dao, Gospode, i ostavi ih pred Gospodom Bogom svojim, i pokloni se pred Gospodom Bogom svojim. I veseli se svakim dobrom koje ti da Gospod Bog tvoj u domu tvojemu, ti i Levit i došljak koji je kod tebe. A kad daš sve desetke od dohodaka svojih 3. godine koja je godina desetaka, i daš Levitu i došljaku, siroti i udovici da jedu u mestima tvojim i nasite se, onda reci pred Gospodom Bogom svojim: ne prestupih zapovesti tvojih, niti zaboravih. Slušah glas Gospoda Boga svojega, učinih sve kako si mi zapovedio. Pogledaj iz svetoga stana svojega s neba i blagoslovi narod svoj Izrailja i zemlju koju si nam dao. Danas ti Gospod Bog tvoj zapoveda da izvršuješ ove uredbe i ove zakone. Pazi dakle i izvršuj ih od svega srca svojega i od sve duše svoje. Danas si se zarekao Gospodu da će ti biti Bog i da ćeš ići putevima njegovim i držati uredbe njegove i zapovesti njegove i zakone njegove i da ćeš slušati glas njegov. A Gospod se tebi danas zarekao da ćeš mu biti narod osobit, kao što ti je govorio da bi držao sve zapovesti njegove i da će te podignuti nad svim narodima koje je stvorio, hvalom, imenom i slavom, da budeš narod sveti Gospodu Bogu svojemu, kao što ti je govorio. Mojsijeva smrt. Tada izađe Mojsije iz polja Moavskoga na goru Navav, na vrh Fazge koja je prema Jerihonu, i pokaza mu Gospod svu zemlju od Galada do Dana, i svu zemlju Neftalimovu, i zemlju Jefremovu i Manasijinu, i svu zemlju Judinu do zapadnog mora, i južnu stranu, i ravnicu, dolinu pod Jerihonom, mestom gde ima mnogo palmovih drveta, do Sigora. I reče mu Gospod: ovo je zemlja za koju sam se zakleo Avramu, Isaku i Jakovu govoreći: semenu tvojemu daću je. Pokazah ti je da je vidiš očima svojim, ali u nju nećeš ući. I umre onde Mojsije sluga Gospodnji u zemlji Moavskoj po reči Gospodnjoj. I pogrebe ga Gospod u dolini u zemlji Moavskoj prema Vet Fegoru, i niko ne dozna za grob njegov do današnjeg dana. A beše Mojsiju 120 godina kad umre, i ne behu potamnele oči njegove, niti ga snaga izdala. I plakaše sinovi Izrailjevi u polju Moavskom 30 dana, i prođoše plačni dani žalosti za Mojsijem. Ne ustaviše prorok u Izrailju kao Mojsije, kojega Gospod pozna licem k licu u svim znacima i čudesima, za kojega posla Gospod da učini u zemlji Misirskoj, na Faraonu i na svim slugama njegovim, i na svoj zemlji njegovoj, i u svim delima krepke ruke i u svim strahotama velikim, koje učini Mojsije pred svim Izrailjem. A Isus, sin Navin, beše pun duha mudrosti, jer Mojsije beše stavio na nje ruke svoje. I slušaše ga sinovi Izrailjevi i tvoriše kao što zapovedi Gospod preko Mojsija. Uhode se sklanjaju kod Rave. Posle Mojsijeve smrti, reče Gospod Isusu sinu Navinu: Mojsije sluga moj umre, zato sada ustani, pređi preko toga Jordana, ti i sav taj narod u zemlju koju ja dajem sinovima Izraeljevim. Svako mesto na koje stupite nogama svojim dao sam vam, kao što rekoh Mojsiju. Niko se neće održati pred tobom svega veka tvojega. S tobom ću biti kao što sam bio s Mojsijem. Neću odstupiti od tebe, niti ću te ostaviti. Samo budi slobodan i hrabar, da držiš i tvoriš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije sluga moj.
Ne odstupaj od njega ni na desno ni na levo, da bi napredovao kuda god pođeš. Sve bliže i bliže stizali su Izraelci Hananskoj zemlji i uskoro je trebalo da stupe u borbu sa njenim bezbožnim stanovnicima. Ubrzo se ukazaše stene velikog utvrđenog grada Jerihona. Isus Navin pošalje dvojicu Izraeljaca u taj grad kao izvidnicu. Kad stigoše u grad, uhode prenoćiše u kući žene koja se zvala Rava. Neko jerihonskom caru javi da su u grad stigle uhode iz izraelskog tabora i da su u Ravinoj kući. Car zapovedi slugama da ih uhvate. Ali Rava je čula o čudesima koje je Bog učinio za Izraelce i verovala je da će im Gospod predati i Jerihon, jer se on nalazio u obećanoj zemlji. Zato ona, verujući u Boga, sakri uhode, a carevim slugama reče da su od nje otišli još prethodne večeri. Tada sluge krenoše u poteru za njima putem koji vodi iz Jerihona prema Jordanu. Kad pade noć, Rava spusti Izraelce konopcem kroz prozor svoga doma, koji se nalazio na gradskom bedemu. I savjetova im da odu u goru i da se tamo skrivaju 3 dana, kako ih ne bi našle sluge koje su pošle za njima u poteru. Prelazak preko Jordana. Na putu u Jerihon Izraelci su morali da pređu preko reke Jordan. A Gospod reče Isusu sinu Navinu: Danas te počinjem uzvisivati pred svim Izraeljem, da poznaju da ću i s tobom biti kao što sam s Mojsijem. Zato zapovedi sveštenicima koji nose kovčeg zavetni i reci: Kad dođete na kraj vode Jordana, stanite u Jordanu. Tada Isus reče Izraelcima: Po ovom ćete poznati da je Bog živi usred vas i da će doista odagnati ispred vas Hananeje i Heteje i Jeveje i Ferezeje i Gergeseje i Amoreje i Jevuseje. Evo, kovčeg zaveta Gospoda svoj zemlji poći će pred vama preko Jordana. I čim sveštenici, noseći kovčeg zaveta Gospoda svoj zemlji, stanu nogama svojim u vodi Jordanskoj, voda će se u Jordanu razdvojiti, te će voda koja teče odozgo stati u gomilu. I kad oni što nošahu kovčeg dođoše do Jordana, i sveštenici noseći kovčeg okvasiše noge svoje na kraju vode, jer je Jordan pun preko bregova svojih za celo vreme žetve, zaustavi se voda što tecijaše odozgo i stade u jednu gomilu vrlo nadaleko od grada Adama, koji je kraj Zaretana, i što tecijaše dole u more kraj polja, more slano oteče sasvim, i narod prelažaše prema Jerihonu. A sveštenici koji nošahu kovčeg zaveta Gospodnjega stajahu na suhom usred Jordana, dokle sav narod ne pređe preko Jordana. Reče Gospod Isusu govoreći: Izaberite iz naroda 12 ljudi po jednog čoveka iz svakog plemena, i zapovedite i recite im: Uzmite odavde iz Jordana s mesta gde stoje nogama svojim sveštenici 12 kamena i odnesite ih sa sobom i metnite ih onde gde ćete noćas noćiti. Kad je sav narod prešao preko Jordana, Gospod reče Isusu: Zapovedi sveštenicima koji nose kovčeg od svedočanstva, neka izađu iz Jordana. Sveštenici izađoše iz reke i voda ponovo poteče svojim koritom. 12 kamenova koje su uzeli iz Jordana, Isus postavi na mesto koje se zove Galgal. Osvajanje Jerihona. Kada su se Izraelci približili Jerihonu, Jerihonski car naredi da se zatvore sva gradska vrata. Ali Gospod reče Isusu: Evo dajem ti u ruke Jerihon i cara njegovog i junake njegove. Zato obiđite oko grada svi vojnici, idući oko grada jedanput na dan. Tako učini 6 dana. 7 sveštenika neka nose 7 truba od rogova ovnujskih pred kovčegom. A 7. dana obiđite oko grada 7 puta, i sveštenici neka trube u trube. Pa kad otežući za trube u rogove ovnujske, čim čujete glas od trube, neka poviče sav narod iza glasa. I zidovi će gradski popadati na svojem mestu, a narod neka ulazi, svaki naprema se. Vojnici pođoše pred sveštenicima koji trubljahu u trube,
a ostali pođoše za kovčegom, idući trubljahu u trube. A narodu zapovedi Isus govoreći: ne vičite, nemojte da vam se čuje glas i nijedna reč da ne izađe iz usta vaših do dana kad vam ja kažem vičite. Tada ćete vikati. Tako obiđe kovčeg Gospodnji oko grada jednom, pa se vratiše u oko i noćiše u okolu. I obiđoše oko grada jednom drugoga dana, pa se vratiše u oko. Tako učiniše 6 dana. A 7. dana ustaše zorom, kad bi 7. put da zatrube sveštenici u trube, Isus reče narodu: vičite, jer vam Gospod dade grad. Tada povika narod i zatrubiše trube, i kad narod ču glas trubni i povika iza glasa, popadaše zidovi na svom mestu i narod uđe u grad, svaki naprema se i zauzeše grad. 2 uhoda koji su pre toga bili u izvidnici u Jerihonu, obećali su da će spasti Ravu i njene rođake, zato što ih je sakrila pred progoniteljima. Oni joj tada rekoše da za vreme osvajanja Jerihona priveže crvenu vrpcu za prozor. Tako će Izraelci znati gde je. Rava to učini i oni spasoše nju i sve njene rođake. Zatim Izraelci